Novi predsjednik opštine Tutin je Kenan Hot, odlučeno je tajnim glasanjem na vanrednoj sjednici Skupštine opštine Tutin. Hot je bio jedini kandidat za novog predsjednika, a za njegov izbor glasalo je 28 odbornika, 5 je bilo protiv, dok su 3 listića bila prazna. On je istakao da će njegov ekspoze biti kao i prethodnog predsjednika iz 2014. godine. Dodaje da će Tutin nastaviti istu politiku razvoja, te da će, kako kaže, projekte koje je Kučević započeo uraditi. Želim da sa ovog mesta vama i svim građanima opštine Tutin iznesem čvrst stav da će rukovodstvo opštine Tutin na čelu sa mnom voditi jednu kontinuiranu politiku razvoja, raditi još jače, još snažnije, da svim poljima opšte društvenog života za dobrobit svih građana opštine Tutin. Želim da prenesem i stav posebno koalicionim partnerima da smo mi stava da potpisani sporazumi s jedne strane između Stranke demokratske akcije, s druge strane između SDP-a i SNS-a ostaju na snazi. Mi ćemo dalje raditi sa njima, imamo dobru saradnju i mislimo da svi zajedno možemo da doprinesemo jedan bolji, brži ekonomski razvoj opštine Tutin. Predsjednik Skupštine opštine Tutin, Pajaz Jusufović, pozdravio i pohvalio visoku svijest svih odbornika, pogotovo u ovim, kako ističe, teškim trenucima. Teško je zaista bilo šta reći iz vama dobro poznatih razloga, ali uradili smo ono što mora se raditi. Uradili smo ono što nam zakon nalaže, izabrali zakonodavnu vlast, birali predsjednika opštine, članova opštinskog vijeća. Ja im želim puno uspjeha u radu. Mislim da smo donijeli jednu pravu odluku i mislim da će biti za dobrobit svih građana opštine Tutin bez obzira na političku ili versku pripadnost. Iskoristio bih priliku da se također zahvalim odbornicima na jednoj konstruktivnoj saradnji. Zaista su pokazali da je svijest na jednom visokom nivou. Shvatili su, svjesni su situacije u kojoj se trenutno nalazi naša opština i svakako treba reći da naš lokalni parlament uvijek to prepoznaje, a posebno danas u ovom jednom zaista za nas teškom momentu. Na prijedlog novog predsjednika opštine za članove opštinskog vijeća većinom glasova izabrani su Zehra Zeković, Samir Kecap, Samir Kurtanović iz SDA Sandžaka i Murat Ujkanović iz Sandžačke demokratske partije. Vanredna sjednica Skupštine opštine zakazana je nakon što je dosadašnji dugogodišnji predsjednik Šemsudin Kučević poginuo u saobraćajnoj nesreći prije nepunih mjesec dana. Apsolutnu većinu u Tutinu ima SDA Sandžaka sa 22 odbornika, dok SDP ima 9, a Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka 6 odbornika.